U januaru u odnosu na decembar prošle godine broj nezaposlenih blago je povećan zbog toga što je manje sezonskih poslova, ali i zbog toga što se početkom godine veći broj lica prijavljuje Nacionalnoj službi za zapošljavanje kako bi koristili podsticajna sredstva za zapošljavanje, istakao je Zoran Martinović, direktor Nacionalne službe za zapošljavanje. On je predstavio programe i mere aktivne politike zapošljavanja predviđene programom rada ove službe za 2018. godinu i naglasio da će aktivnim merama zapošljavanja ove godine biti obuhvaćeno oko 25.000 ljudi. On je podsjetio da je 10 javnih poziva za realizaciju programa zapošljavanja raspisano sredinom februara meseca, a naredne nedelje trebalo bi da bude raspisan javni poziv za obuku zaposlenih lica u cilju održavanja njihovog zaposlenja. Budžet za aktivne mere zapošljavanja ove godine iznosi 3,65 milijardi dinara, što je za 850 miliona više nego prošle godine. Dodatni budžet od 550 miliona dinara namenjen je za zapošljavanje osoba sa invaliditetom, rekao je Martinović. Prema njegovim rečima, Nacionalna služba zapošljavanja očekuje iz predpristupnih fondova Evropske unije iznos od 5 miliona evra za finansiranje programa zapošljavanja. Aktivne mere zapošljavanja usmerene su ka ranjivim kategorijama stanovništva, a preko 70% nezaposlenih se može smatrati ranjivom kategorijom. On je podsjetio da u ranjive kategorije spadaju mladi do 30 godina, Romi, osobe sa invaliditetom, korisnici novčane socijalne pomoći, žrtve porodičnog nasilja, dugoročno nezaposleni i stariji od 50 godina koji imaju status viška zaposlenih. Martinović je istakao da će javni konkurs za sprovođenje javnih radova biti otvoren do 2. aprila, javni poziv za dodelu subvencije za samozapošljavanje do 16. aprila, a svi ostali javni pozivi važiće do 30. novembra.